Za direktora opšte bolnice izgradnja novog parkinga je jako bitna investicija. On se nada da je to uvod u početak radova na novoj zgradi bolnice i rekonstrukciji postojećih objekata i očekuje da oni budu započeti sljedeće godine. Ja ne znam da je u našoj bolnici nekada nešto započeto i završeno ovako brzo, a ovo je jedna ne mala investicija, znate i sami koji je iznos novca u pitanju. I ono što često kažem, znači hvala Bogu da smo svi prepoznali i da se razumemo da ne možemo jedni bez drugih i da ovo ne može niko sam da izgura, znači moramo svi da pomažemo jedni druge, da komuniciramo, da razgovaramo i da shvatimo jednostavno kao što je bilo i sa izgradnjom konkretno ovog parkinga i sređivanjem još nekih prostora u krugu bolnice, da je ovo jednostavno potreba svih nas i da će korist od ovoga imati svi građani i pacijenti opšte bolnice u Čačku. Doktor Dabić podsjeća da će usluge novog parkinga za sve korisnike biti potpuno besplatne, što nije slučaj u mnogim drugim bolnicama u Srbiji. Od 29 miliona i 300 hiljada dinara, kolika je vrednost parkinga, Vlada Republike Srbije uložila je 22 miliona dinara, dok je grad ovu investiciju finansirao sa oko 8 miliona dinara. Pre svega tiče se instaliranja i postavljanja, naravno, javne rasvete, svetiljki, tabli za infotabli, kao jedan deo drugih infrastrukturnih radova koji se tiču uglavnom podzemnih instalacija. Da je parking uvod u nove radove u okviru opšte bolnice potvrdio je i gradonačelnik. Podsjetio je da se u posljednje 4 godine za predstojeću investiciju intenzivno radilo na ozakonjenju objekata bolnice. Legalizovano je oko 33 hiljade kvadrata. Onda se ušlo u izradu projektno-tehničke dokumentacije za novu bolnicu. U toj projektno-tehničkoj dokumentaciji sadržat će se naravno novi blok, odnosno nova hirurška bolnica, na oko 24 hiljade metara kvadratnih i rekonstrukcija svih postojećih sadržaja. Kada se završi prva faza, plan je da uđemo u uklanje oko 8 hiljada kvadrata objekata koji nisu više u funkciji, odnosno koji su veoma stari i dotrajali, i oni će biti uklanjeni. Naravno, to je druga faza, tako da za nešto manje od 4 godine grad Čačak je investirao samo u projektno-tehničku dokumentaciju oko 1 milion evra, uključujući naravno i ozakonjenje, ali to je osnov i polazna tačka da bismo mogli da konkurišemo kod Vlade Republike Srbije, naravno i kod drugih fondova za ovu ogromnu investiciju koja nas očekuje u narednim godinama. Se pohvale za izgradnju parkinga u izuzetno kratkom roku, gradonačelnik i direktor bolnice uputili su javnom preduzeću Štrabak Čačak, koje je bilo u svako doba dana, kako su rekli, na gradilištu, bez obzira na vremenske prilike, samo da bi posao bio obavljen na vreme.